بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة والتسليم ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. Neka njemu uzvišenom hvala na svim blagodatima s kojim nas počasti. Neka mu neizmjerna hvala na blagodati Kur'ana Kerima koji je uputa bogobojaznim i onima koji razuma imaju. Neka je potpuni Allahu dželle ve ala mir i spas na njegova miljenike, posljednjeg poslanika, učitelja svijeta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugova ashabi, na sve one koji ga doslovno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Drage braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Neizmjerna hvala gospodaru svih svjetova koji nas je ponovo okupio ovdje u njegovoj kući kako bismo veličali njega uzvišenog onako kako dolikuje njemu gospodaru svih svjetova. I neka mu neizmjerna hvala koji nas je odabrao da budemo njegovi robovi i počastio nas da mu robujemo i da budemo od onih koji će oživljavati njegov sunnet i sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam na zemlji koju je on uzvišeni stvorio. I neka mu neizmjerna hvala što nas je počastio da budemo sledbenici poslanika sallallahu alaihi wa sallam i ovim našim prisustvom svjedočimo da smo od onih koji vole Allaha poslanika sallallahu alaihi wa sallam, oni koji vole halke i ove džennetske bašte na zemlji i koji svojim trudom, svojim umijećem i znanjem pokušavaju i da ih ožive i da inša Allah budu dobra mustra za one koji su naši savremenici i oni koji će doći poslije nas. Mi smo na džumi govorili o bogobojaznosti i kazali smo nekoliko nasihata ili savjeta zapravo šta proizlazi iz bogobojaznosti i šta to bogobojaznost donosi sama po sebi. Koji su fadileti i koristi od bogobojaznosti. I vidjeli smo, naveli smo 7 ili 8 stvari i vidjeli smo da gospodar nebesa i zemlje kada poziva svoje robove da ispune srca bogobojaznošću, da ga obožavaju onako kako on uzvišeni azza wa dželle traži od svojih robova, on uzvišeni za uzvrat daje. Ništa gospodar nije tražio od nas, a da nam nije za uzvrat dao. I to je jako bitna stvar i to smo spomenuli. Znači šta god da nam gospodar naređuje, on nakon te naredbe govori šta dobijamo za ono što činimo. I vidjeli smo koje su blagodati gospodara svih svjetova za njegove robove, oni koji ga se boje na način onako kao što su to činili poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi ta'ala alejhim ajma'in. Večeras nećemo govoriti o koristima. Večeras želim da spomenem 4 znaka kako i na koji način da prepoznamo da li smo od onih koji su bogobojazni ili nismo bogobojazni. Da li imamo svojstva kod sebe onih koji su bogobojazni ili nemamo svojstva onih koji nisu bogobojazni. I kako i na koji način da popravljamo sami sebe. Svjedoci smo da ne postoji uspjeha i to nam Kur'an svjedoči i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme osim kroz prizmu bogobojaznosti. Samo oni koji su bogobojazni, oni mogu uspjeti. Drugi apsolutno ne. Jer uzvišeni dao je garant sa potpunom potvrdom da uspješnici jesu oni koji se njega uzvišenog boje. Kad aflahal mu'minun. Uspjeli su samo oni koji se njega uzvišenog boje. Odnosno uspjeli su vjernici. A vjernici su oni koji se istinski boje uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. To je na dunjaluku i to je i na ahiretu. Ali ono što je radost, svih radosti jeste wala aqibatu lil muttaqin. Zaista najljepša završnica ili lijepa završnica pripada samo onima koji ga se istinski boje. I gospodar nas poziva i daje do znanja da čovjek nema pravo drugačije da preseli osim kao bogobojazan. Nema pravo drugačije da preseli, jer je upravo zbog bogobojaznosti na zemlji stvoren. Zbog ibadeta je stvoren. I to nas je gospodar podučio. I rekao nam, ja ejuhalladina amanu taqullaha haqqa tuqati, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću. I ne umirite nikako drugačije osim kao bogobojazni, odnosno kao muslimani. I nemamo pravo drugačije da preselimo gospodaru osim na takav način. Međutim, ono što je velika opasnost jeste što čovjek se nekada dohvati užeta gospodara nebesa i zemlje i onda ga šejtan preko tog užeta uzme,
onda čovjek polako postaje ili stagnira u vjeri, ili počinje da nazaduje, ili jednostavno se otkači od tog užeta. I onda nastupa njegova propast, i dunjalučka i ahiretska. A nema uspjeha osim kroz prizmu robovanja uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje. I ono što je glavica našeg života, našeg imetka, onoga što najvrednije imamo, upravo jeste nasihat kojeg smo mnogo puta čuli od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kada se obratio Ebu Zerru radijallahu an, kada ga upitao Ebu Zer, Allahov poslaniče, posavjetuj me. I onda mu poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, savjetujem ti ili oporučujem ti bogobojaznost, jer je ona najbitnija stvar. Nema bitnije stvari od nje. Ona je ono što je najvrednije na zemlji za čovjeka. I onda je, nakon što je čuo Ebu Zer taj savjet poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, Allahov poslaniče, posavjetuj još nešto. I onda poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, uči Kur'an, jer zaista je učenje Kur'ana je zaista opskrba i svjetlost na zemlji i na nebesima za vjernika. I rekli smo da čovjek bez bogobojaznosti Allahove tebareke ve taala knjige ne može napredovati u vjeri. I upravo su ove halke, upravo su druženja kroz Kur'an, kroz sunnet sa bogobojaznim Allahovim tebareke ve taala robovima, uvijek preispitivanje samih nas. Da li smo od onih koji su Allahu bliski, da li se istinski bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala, ili jednostavno smo dozvolili da šeitan se upliće između nas i naših dijela. Ono gdje možemo uvijek testirati sebe, da li smo bogobojazni ili nismo, jeste da pogledamo svoje javne nastupe i svoje tajne nastupe. Ovo je jako bitan moment i najbolji test za sve nas. Da li se bojimo Allaha subhanahu wa ta'ala samo kada smo sa ljudima ili kada smo negdje na javnoj sceni, kada su uprti pogledi prema nama, ili jednostavno ta bogobojaznost iščezne kada se osamimo sa Allahom ili kada smo sami sa sobom. Šta kažu učenjaci i priješnje generacije? Da bi čovjek bio istinski vjernik, onaj koji se istinski boji Allaha, njegov javni život mora biti potpuno isti kao i tajni život. Dok Selefu Salih kaže, zaista su uspjeli oni koji poboljšaju svoj tajni život i on im je mnogo bolji nad javnim. Zašto? Iz tog razloga što tu se pokazuje pravo i istinsko vjerovanje. Jer kada pred ljudima robujemo uzvišenom gospodaru, onda volimo ponekad malo tu šeitan da nas uzme, pa da ulepšamo određeni ibadet i tako dalje i tako dalje. Međutim, kada se u nekom tajnom svom životu osamimo sa Allahom, a vodimo računa o svojoj bogobojaznosti, povećavamo svoje ibadete, onda je to znak da smo zaista od onih koji su Allahu bliski, od onih koje Allah voli i da smo od onih koji Allaha vole. Međutim, ako je sve suprotno, onda dolazi jako teška prijetnja od gospodara svih svjetova. Jako teška prijetnja od gospodara svih svjetova. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam prenosi riječi uzvišenog gospodara svih svjetova, znači imamo pred sobom hadis al-Qudsi, kojeg bilježi imame Tirmizi, a bilježi ga od Ebu Hureyre i od Abdullah ibn Umara, radijallahu anhum džemijan, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, pojavit će se ljudi koji će se predstavljati pred ljudima da su jako skrušeni i ponizni. Znači, dva svojstva spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Skrušenost i poniznost pred ljudima. Znači, skrušenost i poniznost. Pa čak poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kao znak skromnosti odjevaće se odjećom od kozije kože. Znači, to je nešto što je bilo skromno. Znači, jednostavno da se to ne ističe da je to bogata odjeća i tako dalje. Čak i u tome su vodili računa ili vode o tome računa. Pored te skrušenosti, poniznosti, skromnosti, znači vode računa i o svojoj odjeći. Međutim, šta poslanik sallallahu alejhi ve sellem pored ova tri svojstva s kojim varaju ljude. Čak varaju ih još sa dva svojstva koja je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo, gdje kaže riječi su im poput meda. Riječi su im poput meda, a njihova srca su ispunjena gorčinom. Njihova srca su ispunjena gorčinom. Vidimo da ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme govori ili upozorava na ovakve tipove ili na ovakve ljude koji su slatkorječi. Jednostavno tu se nađe i Kur'an i sunnet poslanika sallallahu alejhi ve selleme
a sa druge strane njihova srca ili u njihovim srcima nema ljubavi. U njihovim srcima prema ljudima, i ono što smo spomenuli na hutbi, prema ljudima, njihova srca su ispunjena mržnjom. Mrze vjernike, mrze svoju braću u safovima, mrze čak svoje ukućane i tako dalje. Međutim, šta poslanik sallallahu alejhi ve sellem prenosi od gospodara kao prijetnju? Kaže gospodar, zaklinjem se sobom. Gospodar se zaklinje sobom. Stavit ću ih na takvu kušnju da najsmireniji među njima bit će uzdrman. Znači Allah će da takvim koji pokušavaju da prevare preko ibadeta ostale ljude, on se zaklinje sobom da će ih staviti na takvu kušnju. Čak da oni koji su lideri u licemjerstvu i jako smireni, iskrušeni i dobro su to istrenirali, neće uspjeti da budu mirni. Neće uspjeti. Allah će ih žestokim drmanjem uzdrmati. I ne samo to, nego kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme da je gospodar rekao, zar da druge obmanjuju pretvaranjem da se mene boje. Znači, do tolike mjere je pretvaranje pred ljudima, da ljudima daju do znanja da se boje uzvišenog gospodara nebesa i zemlje, zar da prema meni se na tako drzak način ophode, kaže gospodar nebesa i zemlje. I ovdje vidimo jednu opasnu situaciju. Ovdje vidimo da kažemo, jednu sliku kako čovjek može da jednostavno bude licemjeran, da ima sve to perje koje su imale, da tako kažem, u pravom smislu riječi, priješnje generacije koje su bile uz poslanika sallallahu alejhi ve selleme, iskrušenost i poniznost, i jako lijep rječnik, i jako lijepa djela i tako dalje. Međutim, ono što je suština kod njih, koja se razlikuje od ovih koji su spomenuti u ovom hadisu, gospodara nebesa i zemlje, jeste upravo iskrenost. Odvaja ih iskrenost i neiskrenost. Odvaja ih licemjerstvo. Ali vidimo da svaki onaj koji krene tom stazom, gospodar prijeti ni manje ni više nego da će biti čovjek uzdrman. S takvim iskušenjima da čak i oni koji su najbolji lideri i predvode takve skupine, ni oni ne mogu ostati čvrsti, nego će pokleknuti pod Allahovim tebareke ve taala kaznama koje je dao na dunjaluku. To je samo dunjaluk. Da ne govorimo o kaznama koje dolaze na ahiret. Pa je na nama da uvijek treniramo svoje duše, svoj nefs, kao što su to učinili ashabi ridvanullahi ta'ala međma'in. I spomenuli smo prije 3 sedmice, kada smo imali posljednje druženje subotom, spomenuli smo svojstva bogobojazni Allahovih tebareke ve taala robova. Kako su krili svoja djela, kako su povećavali svoja djela, kako su vodili računa o svojim djelima u tajnosti. I zbog toga im je Allah tebareke ve taala dao velike počasti. I onda je lahko kada čovjek u tajnosti popravi svoj odnos sa gospodarom svih svjetova. Onda sa ljudima u javnosti, kada uspostavimo dobru vezu sa gospodarom i kada ispravimo tu vezu onako kako treba ispraviti, onda uspostaviti veze sa ljudima, to je jako lako. Jer su to samo stvorenja, ništa drugo. Ali je problem i nastaje metež na zemlji, u našoj porodici, u zajednici, onog momenta kada se udaljimo od Allaha subhanahu wa ta'ala, kada glumimo dobre vjernike, kada glumimo da smo nosioci bajraka uzvišenog gospodara nebesa i zemlje. I svjedoci ste, svugdje gdje ima tog pretvaranja, Allah tebareke ve taala jednog dana dadne musibet. Jednog dana dadne musibet. I upravo ta iskušenja koja nam Allah daje kroz same nas, kroz same zajednice, upravo jeste da se čovjek, onaj koji je istinski Allahov tebareke ve taala rob, odvoji od onoga koji je neiskren. Jer ne može to uvijek da bude u jednom safu. To ne može i nemoguće je i ne treba da bude. Ali mi nemamo nekakav rendgen aparat da nekom kažemo tvoja je tajnost ovakva, tvoja je javnost ovakva. Ali Allah dadne u nekom momentu da se sve to raščisti. Kao što gospodar motri na svoje robove, na svoja stvorenja. I normalno da oni koji su istinski uvijek ga imaju kao zaštitnika. Wallahu waliyyul mu'minin. Allah je zaštitnik vjernika i on ih štiti od onoga koji su licemjeri. I oni koji su u njihovoj blizini. Pa to gospodar uzvišeni raščisti. I zbog toga gospodar kada spominje iskušenja, i to smo mnogo puta spomenuli, da vjernici koji se prihvate Allaha i poslanika sallallahu alejhi ve selleme, uzvišeni kaže: "Hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Zar misle oni koji govore da je Allah gospodar naš, kada
kada kažu da vjeruju ili kažemo da vjerujemo da nećemo biti nakon toga iskušani ili da nećemo biti stavljeni na kušnju. وَلَقَدْ فَتَنَّ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ Mi smo stavljali i one prije njih na kušnju. Zbog čega? فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ Da bi Allah obznanio oni koji su na istini i oni koji su na laži. To je suština iskušenja. I čovjek koji misli da je dobar glumac u čitavoj toj priči i da može prevariti razne sisteme u kojima se nalazi, grdno se vara. I gospodar mu kaže da se grdno vara. I poslanik sallallahu alejhi ve selleme mu daje do znanja da je to samo privremeno prekrivanje iza istine. Samo privremeno prekrivanje. Ali ono što dolazi kao najgora stvar u toj priči jeste poniženje. I molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas Allah sačuva takvog stanja. Da budemo pod plaštom Allahove tebareke wa ta'ala vjere, pod njegovim bajrakom, umjesto da uživamo sva prava i užitke koje nam je gospodar dao, da nam taj bajrak Allahove tebareke wa ta'ala vjere donese poniženje. A kome donosi? Upravo onima koji se preko ovoga svojstva koje smo spomenuli, da u javnosti žive život najbogobojaznijih stvorenja, ali kada se u tajnosti osame sa gospodarom ili sa tom nekom svojom družinom, onda prelaze granice gospodara svih svjetova, čak vrijeđaju gospodara, jer to vrijeđanje gospodara nebesa i zemlje i vrijeđanje sunneta poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Zato je na nama, i to je bila dova poslanika i prijašnjih generacija, da na seđdama, da nakon naših namaza i kada upućujemo Allahu tebareke ve ta'ala dovu, da Allaha molimo i da govorimo Allahume a'inni ala zikrike wa šukrike wa husni ibadetik, gospodaru pomozi nas da ti zahvaljujemo, da ti na najljepši mogući način ibadet činimo, da uljepšamo na najbolji mogući način ibadet prema tebi i samo zbog tebe. I da nas pomogneš da te se sjećamo. Ne samo pred ljudima, kako to gospodar opisuje, već da ga se sjećamo najviše kada smo osami. I da ne budemo, kako on uzvišeni azza wa dželle kaže, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, i oni govore jezicima svojim ono što nije u njihovim srcima. Zato njega uzvišenog molim lijepim imenom i veličanstvenim svojstvima da budemo od oni koji su svoj javni i tajni život uskladili, a da nas počasti da naš tajni život bude mnogo bolji od onoga koji je javni. Allahumma amin. I to je jedan od znakova kako i na koji način da prepoznamo sebe, da li smo od bogobojazni ili ne. Kao drugu stvar koju nam učenjaci spominju ili prijašnje generacije jeste da vjernik potpuno bude iskren prema Allahu. Da bude iskren u ponašanju, u djelima i u riječima. Znači jednostavno da tu pravi test. Da li smo iskreni prema Allahu u svojim djelima? Da ona djela koja radimo, da li ih radimo zbog Allaha subhanahu wa ta'ala ili radi nekog drugog? Da kada se ljudima obraćamo, hoćemo da ljudima dadnemo nasihat. Vidimo, prijašnji učenjaci, odnosno prijašnje generacije kažu iskrenost u riječima. Iskrenost u riječima. Kada sednemo sa ljudima, uvijek moramo kada govorimo ljudima, kada govorimo svojoj porodici, u najmanjoj ruci kada imamo ulogu daija, vaiza unutar svoje porodice, da preispitamo sebe. Da li to govorimo Allaha radi ili radi nečeg drugog? Ako govorimo Allaha subhanahu wa ta'ala radi, Allah će dati učinak. Daće rezultate unutar porodice. Pa i kada sjednemo sa svojom braćom i kada želimo da se međusobno posavjetujemo, dobro preispitajmo svoje srce da ono što govorimo, zbog čega govorimo. Da li je to Allaha radi, da bi on popravio svoje stanje ili je u pitanju nešto sasvim drugo. Tako je u djelima i tako je u ponašanjima. I ono što imamo zanimljivo, gdje također imame Tirmizi, bilježi od Šefije el-Asbehija, koji kaže da jedne prilike, taj nam je događaj poznat, otišao kod Ebu Hureyre radijallahu an, gdje je Ebu Hureyre bio u džamiji Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kaže mu Ebu Hureyre, kaži mi nešto što si lično čuo od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ti lično. A ono što će ostaviti trag na moje srce. I onda Ebu Hureyre radijallahu an kaže, čuo sam od Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I onda spominje onu trojicu s kojima će džehennem biti potpaljen. To su muđahidi na Allahom tebareke o ta'ala putu, učenjaci, oni koji udjeljuju na Allahom tebareke o ta'ala putu. Upravo ovdje spominje neiskrenost u djelima, u govoru, u ponašanju, u riječima i tako dalje. Znači, kompletna ličnost neiskrena. Nije bilo iskrenosti prema Allahu subhanahu wa ta'ala. I zato kaže Ebu Hureyre, poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas je obavijestio da će oni biti prije svih u džehennemu i da će oni biti gorivo džehennema. I onda
Onda šefija ode, kada je to čuo od Ebu Hureyre, tada je Muavija bio na vlasti. Kaže, otišao je do Muavije i kaže, o Muavija, čuo sam od Ebu Hureyre da je čuo od Allahova poslanika sallallahu alaihi wa sallam i citirao mu to. Kažu da je Muavija bio na nekoj stolici tamo na tom svom prijestolju i pao je. Kada je čuo ove riječi iz strahopoštovanja prema gospodaru nebesa i zemlje i onoga svega što obnaša, ono što je uzeo u emanet, da toliko su ga riječi pogodile da jednostavno je pao. Pao je na zemlji. Zbog čega? Iz straha. Jer je tada u tom momentu kao da prvi put čuje riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme koje čovjeka pozivaju da preispita samoga sebe zbog čega nešto radi. I rekli smo, bolje je određeno djelo ne radit nego ga radit u nečije ime mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Zašto? Zato što će se to djelo na sudnjemu danu i tekako okačiti i zakačiti na naša pleća. I imat ćemo velikih problema, jer ujedno ako radimo djela radi nekog drugog, onda je to širk. To je ni manje ni više nego širk. Pripisivanje Allahu druga ili obožavati nekoga mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. I to je jako velika opasnost. Zato su ashabi imali, da kažemo, taj nekakav samoobračun svakodnevni, preispitivanje samih sebe, svojih postupaka, zbog čega smo učinili, kako smo učinili, gdje su propusti u našim djelima, upravo da ne bi upali u ovu zamku. I zamislite kada radimo permanentno određeno djelo, ne znamo zbog čega ga činimo. Ili permanentno radimo neko djelo i onda dođe nešto nas ošine jednog dana i pitamo zašto smo to činili 10 godina, 5 godina. I onda kada dođemo jednako, vidjet ćemo da to djelo nije bilo učinjeno, Allah radi. Zato bolje je biti čovjek ustrajan, iskren i na malom, nego na nekim velikim djelima gdje nema niti iskrenosti, niti ga činimo radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa kao znak da smo od onih koji su bogobojazni jeste da budemo iskreni prema Allahu subhanahu wa ta'ala, da budemo iskreni u svojim djelima, u svom ponašanju i prema Allahu i prema ljudima i u svom govoru i prema Allahu i prema poslaniku i prema svojoj braći i prema svojoj porodici. I ono što je opasnost jeste kada ljudi istreniraju na zemlji da budu licemjerni i da se ponašaju prema Allahu licemjerno i onda ih šejtan uzme da su oni dobri, uspješni u svemu onome što rade. I onda ovu trojicu koju smo spomenuli, ima tu jedan jako zanimljiv fenomen. Pored svega onoga što su činili na zemlji, oni u onom momentu kada budu pred gospodara svih svjetova, oni pokazuju da ne odustaju od one devize koju su živjeli na zemlji. A to je neiskrenost i licemjerstvo. Umjesto u tom momentu da kažu gospodaru, bio sam u borbi da bi ljudi rekli da sam jak, snažan i bio sam zbog njih, ne zbog tebe. Da jednostavno to bude moment preispitivanja, zapravo popravljanja i priznavanja svoje greške. On kaže, gospodar, sam to činio zbog tebe. I što onda gospodar kaže, ti si lažljiv, ti lažeš. To je opasnost kada se licemjerstvo usadi unutar čovjekovog srca. Jednostavno to ne može ni na sudnjem danu da se oslobodi toga. Nego njegov jezik, njegovo srce, njegovo tijelo ide po onoj devizi kako je živeo i na zemlji. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, svaki čovjek će biti proživljen na onome na čemu je preselio. Onaj koji je preselio na pokornosti biće proživljen u pokornosti. Onaj koji je preselio gospodaru nebesa i zemlje u nepokornosti biće oživljen u nepokornosti gospodaru. Svi svjetova molim Allaha subhane da nas sačuva takvog stanja. Allahumma amin. Treće svojstvo ili znak da preispitamo sebe, jesmo li od onih koji su bogobojazni, oni koji su iskreni ili neiskreni, jeste kajanje zbog učinjenog lošeg djela i radost u našim srcima kada učinimo dobro djelo. Znači kada čovjek, kako kaže Omer radijallahu anhu, jedne prilike svojoj braći ili svojim saborcima kada su se vraćali iz jedne borbe, obratio im se i kaže, koga budu veselila njegova dobra djela i žalostila loša djela, on je istinski vjernik. On je istinski vjernik. I onda, kada čovjek učini bilo kakvo djelo, bilo u svom tajnom ili javnom životu, pa osjeti radost unutar njegovog srca, onda je to znak, i kako su nam drugi ashabi prenijeli od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da čovjek uživa u ibadetu. I to je ono što donosi smiraj njegovom srcu. I ne samo što mu donosi smiraj, već jednostavno donosi mu radost.
A kada se pojavi radost u čovjekovom srcu prema određenim dijelima, Allah dadne još veću ljubav ili prema namazu, ili prema postu, ili prema udjelivanju na Allahovom putu, ili prema druženju sa svojom braćom u nasijetima i tako dalje. Znači, Allah daje još veći beričet, da još više uživa u tim dijelima. A sami užitak jeste da čovjek, kada u nečemu uživa, on ponavlja radnje. Onaj koji uživa jednom u nečemu, ne završava tu priču, sad govorimo o halal stvarima, nego jednostavno se trudi da taj užitak i produbljuje i traži metode kako da poboljša i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Ali ako čovjek to ne osjeća, da nikakve promjene nema u njegovom srcu, ko klanio namaz, ko učinio seđdu, ko danas postio, ko udjelio na Allahovom putu, jednostavno srce mrtvo. Nikakve signalizacije nema iz srca. Onda čovjek mora ozbiljno da se pozabavi svojim srcem i da radi na njegovom poboljšanju. To je znak da nešto u njegovom srcu nije u redu. To je znak da nema dovoljno bogobojaznosti i svijesti prema ibadetima koje čini i nema odgovornosti pred uzvišenim gospodarom svih svjetova. Isto tako, nema čovjeka na zemlji koji ne griješi. Nema takvih ljudi. Ali najbolji među griješnicima jesu oni koji se kaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, kako nas je i podučio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ali kada čovjek počini grije i kada jednostavno nakon učinjenog grijeha se pojave suze, pojavi se da jednostavno duša, tijelo, prsa, nekako sve je tijesno u čovjekovom organizmu. Nema mira, nego hrli da uzme abdest, klanja 2 rekata i da zamoli gospodara svih svjetova da mu oprosti taj grijeh, onda je to srce itekako na dobrom stanju. Bez obzira, ne treba ga osuditi zbog greške koju je napravio. Jer je njegovo stanje, znači kao čovjek slabašan, može mu se desiti da pogriješi, da nismo griješni, Allah bi zamijenio nas nekim drugim koji griješe upravo iz tog razloga da bi se kajali i dozivali Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali kada čovjek, bilo da je mali ili veliki grijeh kojeg počini sa znanjem ili neznanjem, i nakon toga se istinski njemu vrati sa svim ovim elementima koje sam spomenuo, zaista to je srce živo i srce koje voli Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali eto, nekakve ono što kažu, stvari su ga navele na taj određeni grijeh, bio slabašan, moment slabosti i tako dalje, ali ipak nakon toga je osjetio grižu, savjest prema onome što je učinio. I ono čime ćemo završiti naše današnje druženje ili našu današnju halku jeste sljedeće. Znak koji također nam je signalizacija jesmo li dobri ili nismo, kada čovjek današnji dan sagleda da mu je bolji od jučerašnjeg. Da jednostavno danas dan kojeg živimo, da nije gori od dana koji je prošao ili koji je iza nas. Ako dan kojeg smo ostavili iza sebe, ono što je bilo jučer, ako nam je danas potpuno isti dan ili možda još gori dan nego što je bio jučer u pokornosti gospodaru nebesa i zemlje, to je znak da nismo od onih koji su bogobojazni. Ali kada poboljšamo ili radimo na sebi svakodnevno da radimo za sjutra da nam bude bolje od danas, kao što su to činili ashabi, onda je to znak da srce je svjesno svoje odgovornosti, svog povratka uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje i svjesno je ljenosti. Svjesno je onoga čega se je puno utjecao poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi ridvanullahi ta'ala ajma'in. Kada jednostavno srce čovjek dođe ili ono čega smo svi svjedoci, gdje šejtan čovjeka zavara, i to smo puno puta spominjali, ljudi godine provode samo džumom namazom. Godine prođu, 10, 15 godina i u njegovom životu nikakvog poboljšanja nije bilo osim džume namaza. Ne možemo reći da je to dobro stanje. Zašto? Zato što džuma od 15 godina može da je nikada nije propustio, apsolutno nikad. A da se nije desilo u njegovom životu da obavi neki drugi namaz, onda ta džuma nema nikakvog efekta i ona nema svoju vrijednost kod tog čovjeka. Zašto? Zato što nije utjecala na promjenu njegovog života. Nije utjecala da njegovo sutra bude bolje od onoga što se zove danas. Nego jednostavno 10-15 godina kaže Boga mi ja idem na džumu. Ili čovjek kaže samo klanjam akšam. Prije nekoliko sretno jednog insana kaže brate ja ti devamim samo saba. Rekao šta je svojim ostalim? Kaže ja sam tako navikao. Dedo mi je tako radio, nana mi je tako radila i on samo da bavi sabah. Znači sabah je samo u njegovom životu. To je opasno stajanje. Šejtan mu kaže ti si dobar, čovječ ti klanjaš sabah. I on meni kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi su počinjali dan sabahom. Jesu. Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi su završavali dan jecijom.
Zapravo, poslanik i ashabi su završavali taj svoj nekakav život noćnim namazom. Između sabaha i jacije imaju još 3 namaze, i podne, i kindije, i akšam. I kada čovjek vidi da njegov dan, ako smo danas proučili 5 stranica Kur'ana, a desi se u narednih 10 ili 15 ili mjesec dana da ništa nismo proučili, onda je naše stanje nikakvo. Ali ako se desi da danas smo proučili 5 stranica, pa sutra 7, pa ne znam, i onda se desi da jednostavno svakodnevno se mnogo više uči Kur'an ili dođemo do nekakvog stadijuma gdje su naše mogućnosti da učimo u toku dana 3 ili 4 džuza i ne dozvoljava više vrijeme, maša Allah. Ali kada je to po stranica 2, pa se pravi pauza po 15-20 dana, pa po mjesec dana, pa jesmo obnovili, pa nismo obnovili i u drugim ibadetima, onda to nisu srce koja se istinski boje Allaha. I onda na tim srcima treba raditi. Zašto? Zato što su to lijena srca. Znači srca koja su upala u jednu veliku zamku. Šeitan kaže, dobar si ti bre čovječe Božji, ma zikriš ti to, ma da bre. Ona izgovori 33 put, subhanallah, alhamdulillah, Allahu ekber, ti si maša Allah. Ima oni koji to ne rade. I on se uzohodi čak nad onima koji... Ne, u ibadetu, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme i prijašnje generacije. Kada je u pitanju dunjaluk, gledajte one koji su ispod vas. Zašto? Da kažemo, elhamdulillah, ima u gorem stanju, kada je u pitanju dunjalu kod nas. Allah dao nama ovo, nije dao njima. Ne da bi se posprdnuli, već jednostavno da vidimo da smo u boljem položaju. A kada je u pitanju ibadet, onda u ibadetu samo treba da gledamo oni koji su iznad nas. I da nam oni budu mustra, da tako kažemo, u nekakvom našem djelovanju i radu kako bismo napravili uspjeh onako kako on uzvišeni gospodar nebesa i zemlje traži od svojih robova. Njegu uzvišenog molim lijepim imenima i veličanstvenim svojstvima da par ovih riječi nam budu od koristi, da popravimo svoje stanje prema Allahu i prema sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Njega uzvišenog molim da budemo istinski promotera njegove riječi i riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Njega uzvišenog molim da nas pomogne na tom putu, dade nam čvrstine, skjeloretočnosti u svim onim djelima koje radimo. Njega uzvišenog molim da nam učini svaki dan koji nam dolazi u našem životu da bude bolji od onoga kojeg smo proživjeli ili oni koji su iza nas. Njega uzvišenog molim da sretnemo njega, gospodara svih svjetova, u onom danu kada budemo doživjeli najviši stadijum pokornosti i bogobojaznosti prema njemu uzvišenom gospodaru. I njega uzvišenog molim da nas, nakon što nas očisti u potpunosti od grijeha, pusti malo da hodamo ovom zemljom, potpuno čisti, da vidimo kako je to i čist hodat njegovom zemljom, a nakon toga da nas pridruži poslaniku sallallahu alejhi ve selleme i njegovoj braći poslanicima salavatullahi alejhim ejma'in, dobrim i odabranim njegovim robovima, i da na samrti kažemo ono što je rekao Bilal radijallahu an, kada je njegova supruga rekla, kaže, velike li štete, jer je vidjela da Bilal odlazi gospodaru svih svjetova, a Bilal je u tom momentu rekao, velike li radosti. Danas na zemlji, a sutra u društvu poslanike sallallahu alejhi ve selleme i oni koji su bili na zemlji sa njim. Pa njega uzvišenog molim da ne preselimo njemu, gospodaru svih svjetova, prije nego li izgovorimo ove riječi i Allah ne dadne bešareta kao što je dao Bilalu radijallahu anhu, da njega uzvišenog susretnemo, a da ne izgovorimo da je velika radost u tom momentu što ostavljamo dunjaluk, jer zaista susret koji nas očekuje je mnogo bolji i bolji od svega od onoga što ostavljamo na dunjaluku. Allahu počasti nas ovim počastima. Allahumma amin. Naša posljednja dova jeste neka hvala Allahu, aqulu qavli hada, astaghfirullahi li wa lakum, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.